Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite posljednje ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Rekapitulacija još jedne nedelje, tačnije predposlednje nedelje u ovoj 2019. Ona sledeća nedelja biće značajna po tome što negde se pravi zaista presek godine na izmaku. Očekujemo i pozive gotovo iz svih javnih preduzeća, iz ustanova kulture. Eto, danas između ostalog govorimo o tome šta nas očekuje do kraja ove godine kada je Dom kulture u pitanju. Naredna nedelja je također značajna jer obeležavamo i Dan grada, tako da mnogo aktivnosti. Između ostalog danas će biti reči o predstojećoj sednici gradskog veća koje najavljuje zasedanje gradske skupštine. Čućete koje su tačke na dnevnom redu ne samo sednice veća, već i gradske skupštine. Između ostalog govorimo i o održanoj sednici okružnog štaba za vanredne situacije, napravljen je plan za 2020. godinu, a pored ostalog tu je i priča o opštoj bolnici, o jednom istraživanju Ministarstva zdravlja. Naravno, to nije sve, govorit ćemo i o školi Mladost. Pirotski bajkeri su tradicionalno obradovali decu koja pohađaju školu Mladost. Imate još nekih zanimljivih tema i imate mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Vesti dana na početku. Sednice gradskog veća i skupštine biće održane naredne nedelje. Pirotska bolnica po kvalitetu među najboljima u Srbiji. Koncert Goce Tržan u novogodišnjoj noći u Pirotu. Popust za nezaboravan spust. Zato što znamo koliko vam je ovaj odmor važan. Spuštamo cene putnih osiguranja do 29. februara 2020. Za više informacija posetite dunav.com ili pozovite 0800 386 286. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Na sednici gradskog veća koja je zakazana za sredu 25. decembar, većnici će razmatrati programe poslovanja javnih preduzeća i ustanova kulture, organizacija i ustanova za narednu godinu. Na dnevnom redu je i odluka o izradi plana generalne regulacije Zavojsko jezero, kao i rešenje o ekonomskoj ceni boravka dece u predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj. Sednica počinje u 10 sati, a ono što sledi nakon nje je sednica gradske skupštine. Ona je zakazana dva dana kasnije, a na njoj će odbornici dati konačnu reč o ovim odlukama. Na današnjoj sednici Okružnog štaba za vanredne situacije usvojen je predlog plana rada Okružnog štaba za 2020. godinu. Na sednici je konstatovano da je spremnost zimskih službi za održavanje putnih pravaca na području okruga na zadovoljavajućem nivou. Službe su adekvatno opremljene ljudstvom i mehanizacijom, imaju dovoljne količine zaliha soli i drugih agregata. Sa aspekta zdravstvene zaštite, opšta bolnica i domovi zdravlja na području okruga spremni su za zbrinjavanje stanovništva, imaju dovoljno mesta za hospitalizaciju, a Crveni krst također spremno dočekuje zimsku sezonu. Namirnica ima dovoljno osnovnih životnih namirnica za pomoć ugroženom stanovništvu, a također je zaključeno na sednici da vitalni infrastrukturni sistemi nesmetano rade i spremni su za naredni period. I na kraju decembra govorimo o asfaltiranju. Zaista građevinska sezona se produžila, vreme ide na ruku putarima, ide na ruku i javnom preduzeću za održavanje putne infrastrukture u Pirotu. U romskom naselju danas je završeno asfaltiranje Dunavske ulice. Ove radove obišao je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić sa saradnicima. Romsko naselje u Pirotu počelo je da se formira krajem 40. godina prošlog veka. Posle tačno 7 decenija i poslednja ulica u ovom naselju Dunavska dobila je asfalt. Radove je danas obišao gradonačelnik Vladan Vasić sa saradnicima. Mislim da Pirot može da se podiči time da ima uređeno romsko naselje.
da Romi žive u dobrim uslovima, da podržavamo njihove nevladine organizacije. Ako pogledate, ovo je posljednja ulica neasfaltirana u romskom naselju, to je ulica Dunavska. Mi smo u proteklom periodu imali dobru saradnju sa mesnom zajednicom, imamo i sada, ja se njima zahvaljujem na razumevanju. I otprilike sve što smo se dogovorili u proteklom periodu, sve smo i ostvarili. Dakle, napravili smo jedan spisak prioriteta i iz godine u godinu od asfaltiranja ulica, od probijanja novih ulica, od asfaltiranja igrališta, od poboljšanja vodosnabdevanja, od toga da Help ovde kroz nekoliko godina također daje donacije, jer smo stavljali kao prioritet zapošljavanje romske nacionalnosti i njihova udruženja, i ja mislim da samo tako treba da nastavimo. Mi smo ušli u nekoliko programa zajedno sa stalnom konferencijom gradova i opština i stranim donatorima u programe vezane za osnaživanje romske populacije, da oni dođu lakše do posla, da budu obrazovani što se tiče rodne ravnopravnosti i drugih mera koje možemo da preduzmemo, preranog stupanja u brak i tako dalje, i računamo na ovu populaciju i na njihovu podršku i nadalje. Predsednik mesne zajednice Rasadnik Siniša Kočić i bivši predsednik Blaža Memetović ističu da je romsko naselje u Pirotu jedno od najuređenijih u Srbiji. Velike zasluge za to pripisuju dobroj saradnji sa gradonačelnikom Vasićem i aktuelnom lokalnom samoupravom. Vladan Vasić je jedan i mi ćemo se potruditi, znači sve što smo zatražili, kao što i vidite, znači sve nam je ostvario, i stadione i ulice su asfaltirane, sada i ova ulica asfaltirana, dobili smo struju u romsko groblje. Do sada, hvala njemu, sve što smo zatražili, sve smo dobili, i takav čovjek nama treba i bit ćemo uvek u kontaktu, u saradnji. Hvala njemu, hvala lokalnom samoupravi, hvala svima. Vi znate da ima još romska naselja po Beloj Palanci, po Nišu, da su to kartonska naselja, ali mi smo već stvarno 90% znači u Evropsku uniju ušli. Prema tome, gradonačelnik, čovjek koji je dao sve od sebe i koji sve obećao, to što je obećao stvarno je uradio čovjek, znači 100%, već nema šta da se požali romsko naselju uopšte. Asfaltiranje Dunavske ulice planirano je tekućim održavanjima za ovu godinu. Vrednost investicije je, prema Vasićevim rečima, oko 1.000.000 dinara. Izvođač radova je preduzeće Drumovi AD iz Pirota. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije apeluju na učesnike u saobraćaju da posebno budu oprezni zbog smanjene vidljivosti na pojedinim putnim pravcima i zbog pojačanog intenziteta saobraćaja. Navode da štab zimske službe i ekipe putara dežure 24 časa, intervenišu na terenu i posipaju kritične deonice s ciljem bezbednog odvijanja saobraćaja. Također apeluju na sve vozače da bez preke potrebe ne kreću na put, a ukoliko kreću, obavezno da imaju zimsku opremu i lance u brdovitim i planinskim predelima, poštuju ograničenje brzine i brzinu prilagode uslovima puta. A Slobodna zona Pirot objavljuje nagradni konkurs za predlog slogana zone. Konkurs traje od 20. decembra, tačnije od danas, sve do 8. januara naredne godine. Potrebno je u komentarima konkursa na Facebooku napisati predlog slogana, pozvati prijatelje da lajkuju slogan. Imena dobitnika nagrada biće objavljena 9. januara na zvaničnoj internet stranici Slobodne zone. Autorima slogana koji imaju najveći broj lajkova biće dodeljeni ranci, prsluci, torbe za laptop, bluetooth zvučnici, majice dugih rukava, zimske kape, a nagrade će biti uručene 10. januara u 12 sati u prostorijama Slobodne zone. Naredne minute emisije posvećujemo radu opšte bolnice Pirot. Naime, od početka ove godine sve zdravstvene ustanove u Srbiji prešle su na novi način finansiranja po učinku, a Ministarstvo zdravlja na tromesečnom nivou ocenjuje njihov rad. Opšta bolnica Pirot i kliničko-bolnički centar Banjica imaju najvišu ocenu u ovoj temi. Kolega Borivoje Petrović ovog prepodneva razgovarao je sa direktorom opšte bolnice Pirot, doktorom Goranom Petrovićem. Nekoliko tema, eto da se vežemo za te preventivne preglede, u nedelju ponovo, mislim da je 22. Šta je ovoga puta na dnevnom redu?
Broj tih preventivnih pregleda već je postao dvocifreni, a ono što jedino znamo da su počeli 2017. Što znači da već dugo traju i već su postali tradicionalni. Stav Ministarstva zdravlja je da svake treće nedelje u mesecu imamo preventivne preglede i periodično timovi Ministarstva zdravlja nama daju informaciju šta da radimo. U nedelju od 8 do 16 časova u opštoj bolnici Pirot radit će se internistički pregled i da će biti rađen EKG i pritisak uz kontrolu lekara. Takođe, radit će se ultrazvučni pregledi abdomena i radit će se tumorski marker za karcinom ovarijuma CA125. Da podsjetimo, uvek smo ranije pozivali pregled je i za one koji nemaju zdravstveno osiguranje, nemaju zdravstvenu knjižicu, neki se vraćaju više puta, moraju i pacijenti da imaju razumevanje. Ovo što ste sad rekli je i osnovna ideja bila, znači da se svim onim pacijentima koji nemaju zdravstveno osiguranje, a mi znamo da smo prošli jedan težak period da veliki broj firmi nije radio i nije uplaćivo radnicima osiguranje, iz tog razloga se krenulo sa idejom besplatni pregledi za sve one koji nemaju zdravstveno osiguranje. Vremenom, pošto već to traje treća godina za redom, prešlo se i u preventivne preglede, pa su prvo bile uključene opšte bolnice, sekundarni nivo i klinički centri, kliničko-bolnički centri, tercijalni nivo, a u zadnjih par meseci se pridružila i primarna zdravstvena zaštita, domovi zdravlja, tako da mogu da dođu svi koji su neosigurani i to je prvi prioritet. Drugi prioritet je da dođu oni koji nisu posvetili sebi dovoljno pažnje za sebe i za svoje zdravlje, što zbog obaveza, što zbog radnog vremena, tako da pozivamo te ljude da se odazovu i takođe tražimo razumevanje od onih koji su to već uradili u nekom od ranih perioda ili su u redovnoj proceduri za pripreme za razne dijagnostičke metode, operativna lečenja već radili. Nepotrebno je ponavljati jednu istu stvar u kratkom periodu jer postoje medicinske indikacije na koliko vreme, koji vremenski period se, koja snimanja, koje laboratorijske analize ponavljaju. Pri kraju smo ove godine, ajmo kratak osvrt, koliko ste vi zadovoljni onim što je urađeno u ovoj godini? Pa ova godina je bila teška godina ne samo za Pirotsku bolnicu, za sve zdravstvene ustanove u Srbiji, jer su nastale velike novine u načinu finansiranja. Šta to znači? Mi smo do 1. januara ove godine imali finansiranje po kapacitetu, to je neki stari sistem nasleđen, gde je bilo finansiranje po broju kreveta. S obzirom da krećemo sporim koracima za sada, nadamo se da će biti brže ka Evropskoj uniji, mi prelazimo na sistem finansiranja po učinku. Što znači neće biti finansiranje praznih kreveta, neće biti finansiranje nerada, nego se ide ciljano na što kraći boravak u bolnici, što veći broj dijagnostičkih posebno intervencija i operativni procedura na dnevnom nivou. To je finansiranje po učniku, takozvane dijagnostičke srodne grupe i ta primjena je krenula i za sada je opšta bolnica dobra, što bi ja rekao. Ocene se rade na kvartalnom nivou, gde se ocenjuje izveštavanje po dijagnostički srodnim grupama i gde se ocenjuje izveštavanje o kvalitetu rada. Ono što je zanimljivo, mi smo u početku se malo slabije snašli, malo našom neozbiljnošću, što bi ja rekao, jer svaka promjena traži promjenu i svesti kod čoveka da shvati da nešto novo mora da se prihvati i da se krene. Tako da taj neki ciljni koeficijent koji smo trebali da imali od jedinice, mi smo u prvom kvartalu bili 0,8, u drugom 0,9, treći kvartal smo već iznad jedinice, što znači da idemo uzlaznom putanjom i nadam se da će četvrti kvartal biti pozitivan za nas. Zašto je to bitno? Zato što na osnovu tog koeficijenta mi dobijemo takozvana varijabilna sredstva i omogućavamo finansiranje i lekova i sanitetskog potrošnog materijala, a vremenom će to biti jedan od osnova za stimulacije lekara koji dobro rade, odnosno za povećanje plata po osnovu učinka. Također, što se tiče kvaliteta, mi smo jedina opšta bolnica u Srbiji koja u sva tri kvartala dobila kompletnu ocenu peticu. Pored nas jedino institut za ortopediju Banjica ima ocenu 5, ipak je to ustanova tercijalnog nivoa, ali ako se uzme u obzir da su samo dve ustanove bile pozitivne što se tiče kvaliteta, ja sam prezadovoljan, što znači da Pirotska bolnica je bolnica po kvalitetu najbolja trenutno u Srbiji i to je mišljenje Ministarstva zdravlja, odnosno drugog projekta razvoja zdravlja u Srbiji koje investira Evropska unija. To je lepo da
čujemo, a jedan od problema s kojim ste se susretali, onaj protest radnika, bilo je priče da ne radi aparat za anesteziju, ako ja ne grešim, ili kako već, kako tu stoje stvari, da li su pacijenti ugroženi? Bolnica je jedna velika mašinerija koja svakodnevno ima svoje probleme, koji se rešavaju u procedurama koje postoje, po pravilnicima i po skladu sa zakonskim odredbama. Kvar aparata koji je se desio jeste postojao, ali je pozvat ugovoreni serviser koji je kvar aparata uklonio u najmanje mogućem roku. Znači, ako kažemo da je kvar bio 16. septembra, da je prijavljeno 17. septembra, a da su serviseri to rešili 19. septembra, jasno vam je da brže od toga nije ni moglo da bude. Drugi deo problema koji je bio sa razvodom gasova, u opštoj bolnici postoje 4 sistema odvojena za razvod gasova medicinskih, problem je bio samo u jednom sistemu, što znači da smo mi 3 sistema mogli da koristimo, a ovaj 4. sistem koji ima probleme sa prisustvom vlage, mi smo u skladu sa zakonskim odredbama i procedurama uradili i izmenili planove finansijske, javne nabavke, sproveli sve procedure i sada imamo kompletno ispitan i pouzdan i siguran sistem, odnosno ispravan sistem za upotrebu. Što znači da trenutno u opštoj bolnici svi aparati za anesteziju su uredno servisirani, svi oni imaju svoje sertifikate, zavisnosti od starosti aparata, kontrole se rade na 6 meseci ili na godinu dana, kompletan sistem razvodnih gasova ispravan, problema za pacijenata nije ni bilo, niti ih ima sada. Znači, hiruške intervencije se rade. Pričali smo i o velikom projektu rekonstrukciji bolnice u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Znam da je saradnja odlična. Dokle se tu stigli? Pa, informacije koje dobijemo, mi dobijemo indirektno od grada Pirota i gradske uprave i vođe projekta rekonstrukcije, to je pomoćnica gradonačelnika Milica Golubović. Zadnje informacije koje je ona nama prenela kao ustanovi koja je zainteresovana jesu da treba do kraja godine da se završi projekat, kompletna dokumentacija za izvođenje prve faze rekonstrukcije opšte bolnice, odnosno sanacije energetske efikasnosti. Našom analizom koju smo sproveli, mi imamo takozvanu energetsku vrednost D sa svim merama koje treba da se preduzmu u toku rekonstrukcije, mi bi dobili energetsku efikasnost B, što je sasvim pristojno i sasvim zadovoljavajuće. Očekujemo da grad Pirot raspiše još 2 nova tendera, to je tender za izvođača radova za prvu fazu, odnosno za zamenu stolarija i rekonstrukciju krovova, i da se raspiše novi tender za projektnu dokumentaciju druge faze, odnosno unutrašnjeg uređenja opšte bolnice Pirot. Ja gledam i na sat, zadržavam i vas. U svakom slučaju još jedno pitanje, nova zakonska regulativa, ponovno spajanje opštih bolnica, domova zdravlja, šta je s tim? Pa to je jedna mala neizvesnost za sve nas, jeste nepoznanica koja do kraja nije sada razjašnjena. Zakon je stupio na snagu 11. aprila, u skladu sa tim zakonom ponovo je vraćena kao institucija zdravstveni centar u zakonu. Po starom zakonu iz 2005. koji je bio važeći do sada, zdravstvena ustanova, odnosno zdravstveni centar, nije postojao i nije bio predviđen. Šta će se desiti sa Pirotom, Pirotskom okrugom i našim zdravstvenim ustanovama, bolnicom i domovima zdravlja, zavisi od radne grupe koja treba da napravi plan mreža zdravstvenih ustanova. U skladu sa zakonom to je obaveza koja traje 9 meseci, odnosno do 11. januara mi bi trebali, ako ne bude bilo nekih izmena, da znamo šta će se sa nama desiti. Nakon toga, odnosno donošenja plana mreže zdravstvenih ustanova, idu sve ostale procedure u skladu sa zakonom, odnosno usklađivanje zakonskih akata i udruživanje ustanova kako bude ministarstvo predložilo, i vidjet ćemo šta će biti. Znači, pri komentari su različiti, nezvanične informacije da možda bude na nivou okruga, da možda bude na nivou grada, ali to će biti od onoga šta nam kaže naš osnivač i kako nam bude ta radna grupa uradila u planu mreže. Neke stvari ne zavise od vas, a ono što zavisi, planovi za narednu godinu, već pretpostavljam postoje. Pa planovi su da uspemo da rešimo to finansiranje po dijagnostičkim srednjim grupama, da uvek budemo pozitivni i da pozitivno poslujemo, da održimo nivo kvaliteta, da nastavimo nabavku nove opreme koja bi
značajno poboljšala. U toku su tenderi, zahvaljujući Ministarstvu zdravlja, mi smo dobili saglasnost, treba da nam stigne u naredna 3 meseca oprema za oko 11 miliona dinara. To je test raka za opterećenje za kontrolu srca, koja je nama jako bitna. Tu je komora za rastvaranje citostatika i tu je savremeni EEG aparat sa video opcijom, što bi znatno unapredilo dijagnostiku naših pacijenata. Pored toga, mi ćemo u toku sledeće godine tražiti od Ministarstva zdravlja dodatna sredstva za nove u opremu, jer što se tiče investicije, sami ste rekli, ja se nadam da će krenuti radovi, da ćemo možda prve skele već negde marta, aprila videti oko bolnice da bi se krenulo u rekonstrukciji. Čuli ste doktora Petrovića, ali nije na odmet ponoviti da u nedelju 22. decembra od 8 do 16 časova će biti organizovana još jedna akcija besplatnih preventivnih pregleda i u opštoj bolnici Pirot i u ambulanti Pazar doma zdravlja. U okviru pregleda u bolnici radit će se ultrazvuk abdomena, kardiološki pregledi, EKG i merenje krvnog pritiska i tumor markeri na karcinom ovarijuma. U domu zdravlja radit će se EKG provera i merenje krvnog pritiska. Sklapanje maloletničkih brakova uskoro će u Srbiji biti zabranjeno zakonom. Na inicijativu UNICEF-a u vladi Srbije je osnovana i nacionalna koalicija za okončanje dečijih brakova. Izmenama i dopunama porodičnog zakona Srbija će zabraniti maloletničke, odnosno dečije brakove. Izmene porodičnog zakona će doneti velike novine što se tiče centara za socijalni rad i uopšte regulisanje porodično-pravne zaštite, i to će biti jako značajno zato što se ide na zaštitu određenih ljudskih prava, naročito na zaštitu dečijih prava, i jedan element toga jeste ukidanje dečijih, odnosno maloletničkih brakova. Biće ukinuta i mogućnost da dete sa 16 godina stupi u brak. Do sada je o stupanju maloletnika u brak odlučivao sud na osnovu izjava roditelja i procene stručnjaka centara za socijalni rad. Postojala je i određena pravna procedura, da tako kažem, u ovoj kategoriji što se tiče sklapanja dečijih brakova, koja se pokazala kao nedovoljno dobra, nedovoljno efikasna, odnosno nedovoljno štiti dečija prava. Pirotski centar za socijalni rad učestvuje i u projektima koje o sprečavanju dečijih brakova realizuju različite organizacije. Rani brakovi vezuju se i za romsku populaciju. Negde to svrstavamo pod romskom tradicijom, ali i romsko udruženje koje upravo rade na ovom pitanju govore da to nije romska tradicija, da je to nešto što su Romi pokupili od drugih naroda. Ranije u 18. 19. veku prosto normalno je bilo da se devojčice, odnosno mlade devojke, udaju sa 14, 15, 16 godina. Eto, u romskoj zajednici se to još uvek nije iskorenilo. U Pirotu mi nemamo veliki broj dečijih brakova. Jesmo sredina koja je poprilično dobro radila na prevenciji ove pojave, tako da imali smo i razne nevladine organizacije koje su se bavile ovom temom, koje su se veoma uspešno bavile ovom temom. Udruženje građana Ternjipe je pionir među tim organizacijama. O sprečavanju dečijih brakova realizovali su nekoliko projekata poslednje 2 godine uz podršku UNICEF-a. Sa devojčicama smo radili preventivno-edukativne radionice koje govore o značaju obrazovanja. Dakle, nama je cilj u stvari da devojčice što duže ostanu u tom obrazovnom sistemu, da kasnije postanu ekonomski osnažene. Ove godine u projekat su uključene, dakle, devojčice, dečaci i radionice sa majkama i ćerkama, a imamo i različite aktivnosti osnaživanja devojčica. Zašto se borimo protiv ranih brakova? Zato što oni uzrokuju i tekako neke posledice koje su loše po život jedne mlade Romkinje. Početkom godine, uz podršku i u saradnji UNICEF-a i Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost vlade Srbije, formirana je Nacionalna koalicija za okončanje dečijih brakova. Osnivačka skupština, gde su se, da kažemo, priključila razne druge organizacije, pored ove 3 organizacije, različite institucije, i negde ta međuinstitucionalna saradnja veoma značajna, zato što ono što urade udruženja moraju da sprovedu zakone. Zakone sada sprovode institucije i to je negde ta spona koja negde nas vezuje.
Procenjuje se da se u Srbiji godišnje sklopi oko 2000 dečijih brakova. Prema poslednjim podacima, samo 4 zemlje u Evropskoj uniji su potpuno zabranile brakove osoba mlađih od 18 godina – Holandija, Nemačka, Švedska i Norveška. Kraj godine je vreme darivanja. 11. godinu za redom pirotski bajker i motokluba Anđeli daruju novogodišnjim paketićima decu koje pohađaju školu Mladost. Ove godine pridružio se i plesni studio Fortuna. Pirotski bajkeri motokluba Anđeli i ove godine pokazali su humanost na delu. Deci škole Mladost uručili su 55 novogodišnjih paketića zahvaljujući sredstvima koje su sami prikupili. Danas je nama poseban dan, pre svega zbog onoga što deca očekuju, to su motoklub Anđeli koji već više godina unazad učenicima naše škole donose novogodišnje paketiće i koristim ovu priliku da im se zahvalim u moje ime i u ime roditelja i svih nastavnika na toj pažnji koju nam svake godine učine dolaskom u školu. To je već tradicija uveliko, ove godine ima 55 dece, mi smo donali 55 paketića. To je za nas veoma značajno, pošto deca i to od nas očekuju. Nadam se da su srećni i zadovoljni, kao i mi. Novina ovogodišnje humanitarne akcije za učenike škole je predstava novogodišnja bajka, koju su im priredili članovi plesnog studija Fortuna. Mi sa velikim zadovoljstvom uvek učestvujemo u svim dešavanjima školi Mladost, a deca iz školi Mladost uvek su rado viđene gosti na koncertima baletskog studija Fortuna. Bili smo jako uzbuđene jer ovde u školi uvek je nekakva posebna atmosfera ispunjena posebnom radošću, zadovoljstvom. Po dodeli paketića, druženje sa decom nastavljeno je vožnjom na motorima u dvorištu škole Mladost. Ova saradnja sa motoklubom Anđeli traje već 11 godina. Ova 2019. godina bila je uspešna za Dom kulture, organizovan je veliki broj programa, veliki broj manifestacija, ne treba ih negdje i nabrajati, ima da čućete šta je ono što je plan za narednu godinu. Ono što nam predstoji jeste doček nove godine na Gradskom trgu. U novogodišnjoj noći na trgu ispred Doma kulture u Pirotu koncert Goce Tržan. Završena je zakonska procedura oko organizacije dočeka, kaže direktor Doma kulture Miško Ćirić. Tako da ćemo kao i prethodnih godina program za novu godinu krenuti negde oko 22 sata muzikom sa razglasa. Od 23 sata bi trebalo da nastupi Goca Tržan. U 12 sati naravno tradicionalni vatromet. I koncert bi trebalo da traje negde do 1 sat posle ponoći. Za sve to vreme kuvano vino i čaj ćemo služiti. Naravno i ove godine apel našim sugrađanima, kako malim, pogotovo onim starijim, nemojte da bacite petarde, zaista će biti dobar vatromet. Pre toga, 24. decembra u sali Doma vojske, tradicionalni novogodišnji koncert svih sekcija ansambla Doma kulture. Na sceni će biti više od 260 učesnika. 5 dečijih grupa, izvođački ansambl, ovi malo stariji rekreativci, veterani, hor, mali dečiji hor, odnosno pevačka grupa. I na kraju ove godine sa nama će nastupiti i polaznici škole gitare. Vi ćete imati prilike da vidite praktično retrospektivu za godinu dana našeg rada tokom ove 2019. Program je sastavljen tako da svako iz svake grupe dece, iz svake sekcije da se predstavi pred publikom i da da doprinos tom novogodišnjem koncertu. A inače, program je i koncipiran na taj način da mi prikažemo igre i pesme Srbije, a pogotovo istočnog dela, odnosno Šopluka, odnosno naše kraje. Cena ulaznice za ovaj koncert je 200 dinara. Od danas je otvoren i tradicionalni konkurs za najbolju kratku priču Pirota. Uslovi su isti kao i prethodnih godina, a konkurs je otvoren do kraja januara. Pozivamo sve one koji vole da pišu i koji žele da se iskažu u tome, neka se jave na našem konkursu. I ove godine će najmanje 2 poznata pisca biti u žiriju. Može da se desi da bude i još jedan naš poznati pisac u žiriju, tako da mogu da ovako eminentni pisci da provere
tu njihovu umetnost kada je pisanje u pitanju. Ova godina je za Pirotski dom kulture bila uspešna. Ćirić, osim tradicionalnih manifestacija poput Salona knjige i grafike i Međunarodnog folklornog festivala, izdvaja i bogatu koncertnu sezonu klasične muzike, koncerte izvođača zabavne i narodne muzike tokom leta, učešće pirotskih folkloraca na festivalima u Severnoj Makedoniji i Bugarskoj, brojne dečije predstave. Očekuje uskoro rešenje problema sa panoima za oglašavanje koji su nedavno uklonjeni. Dodaje da je u bioskopu ove godine bilo 69 projekcija i oko 17.000 posetilaca. 28. decembra biće dve besplatne projekcije. Salon knjige i grafike naredne godine će biti održan od 17. do 25. februara, najavljuje Ćirić. Za koji trenutak u galeriji Čedomir Krstić počinje svečano otvaranje godišnje izložbe Društva likovnih umetnika i pedagoga Pirota i Udruženje Nova art scena. Svoje radove, među kojima su slike u tehnikama ulje na platnu, akvarel, crtež, umetničke fotografije, skulpture, predstavit će 45 autora. Izložba će biti otvorena do 20. januara naredne godine. Za sam kraj hronike još nekoliko sportskih informacija. Pretposljednju utakmicu ove sezone košarkaški klub Pirot odigraće sutra na domaćem terenu sa ekipom Konstantin iz Niša. Utakmica u Halikeji počinje u 19.30. Prema rečima trenera Marka Spasića, očekuje pobedu iako mu brige zadaju povrede pojedinih igrača. Naredni susret igraće se ekipom Proletera u Zrenjaninu. A u posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva prve regionalne ligi Jug, grupa B seniorke gimnazijalca dočekuju sutra lidera prvenstva ekipu Sistem 2000 iz Smederevske Palanke. I ovaj susret se igra u hali K i počinje u 16.30. A ukoliko ste ljubitelji skijanja, onda pretpostavljam da negdje im pravite plan da posjetite jednu tradicionalnu manifestaciju, a to je razmena ski opreme. Ona će biti organizovana sutra u holu Doma vojske od 9 do 14 sati. Organizatori su Skijaški klub Midžur, Dom kulture i Sportski centar Pirot. Ulaz je besplatan, ovo je prilika da zamenite ukoliko imate nešto za zamenu i eventualno da se dobro pripremite za predstojeću sezonu, tačnije sezona skijanja je uveliko počela, jedino što nam nedostaje je sneg. I ovo je bila posljednja informacija u ovom posljednjem, ovo nedeljnom izdanju Hronike okruga na dlanu. Meni preostaje jedino da vas pozdravim, da vam poželim prijatan vikend i naravno vidimo se ponovo u ponedeljak u istom terminu. Prijatno.